I pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o Rolleovoj teoremi, nećemo je dokazivati, nego ćemo je jednostavno samo navesti. Rolleova teorema glasi: neka je funkcija f koja slika segment AB u skup realnih brojeva neprekidna na segmentu AB i neka ima konačan ili beskonačan izvod unutar datog segmenta. Također, neka je vrednost funkcije u tački A jednaka vrednosti funkcije u tački B. Tada, unutar segmenta AB postoji tačka XI, tako da je izvod te funkcije u tački XI jednak nuli. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se pretplatite na naš kanal. Pozdrav i sve najbolje!